Dobar dan, dobrodošli na tribinu koja se danas zove Srbija i poglavlje 26, odnosno prvo dobrodošli na kanal Kulturnog centra Novog Sada. Za one koje me još uvek ne znaju, ja sam Jelena Todorović-Lazić, doktor političkih nauka, koji se bavi oblašću Evropske unije i evropskih integracija. Sećate se da sam dugo bila posvećena vladavini prava, odnosno da su tribine bile dugo posvećene vladavini prava. Rekla sam prošli put da ću da se fokusiram na nešto malo konkretnije i drugačije. E pa, evo, danas ćemo se baviti tim nečim konkretnim, a to je zapravo poglavlje 26, tačnije jedan njegov deo. Poglavlje je posvećeno obrazovanju i kulturi, ali ja ću danas govoriti samo o kulturi, samo po znacima navoda, zato što mislim da je ova tema nedovoljno obrađena u domaćoj i stručnoj i naučnoj javnosti, ali i u popularnoj kulturi. Dakle, da se u svakodnevnim medijskim izveštavanjima malo govori o tom usklađivanju i uopšte o samoj oblasti kulturi i usklađivanju sa evropskim standardima. Da bismo se prešli sa nečeg što je više pravna tema na nešto što je i pravno-politikološka oblast, moram da napravim jedan mali uvod, a to je uvod u vidu istorijata procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji, vrlo kratko, znači samo u nekoliko reči da bi ljudi koji nisu u toku mogli da se uključe za šta je to poglavlje 26 i kako su to uopšte poglavlja. Srbija je 2014. godine započela proces pregovora za pristupanje Evropskoj uniji u januaru 2014. Sada će biti punih 8 godina kako traju pregovori i za to vreme je otvoren zanemarljivo mali broj poglavlja. Kad kažem zanemarljivo, otvoreno je 18 od poglavlja od 35, za razliku od Crne Gore, koja je otvorila makar sva poglavlja, ali generalno i Srbija i Crna Gora, kao i ostale države Zapadnog Balkana, imaju sličnu sudbinu da su se ti pregovori, odnosno da se proces pristupanja zakočio. Ali da se vratimo na Srbiju, dakle, 18 poglavlja je otvoreno, od toga prošlo je skoro dve godine od otvaranja poslednjeg poglavlja i jedno od dva poglavlja koje su otvorene i privremeno zatvorene je upravo poglavlje 26, obrazovanje i kultura, zajedno sa poglavljem 25 koje se odnosi na nauku i istraživanje. Na putu do ovde pročitala sam vest koja je zapravo direktno povezana sa daljim procesom pristupanja, odnosno Evropska komisija je preporučila da se otvore dva nova klastera. Kakvi su to klasteri sad, ako sam malo pre pominjala poglavlja? Naime, prošle godine je usvojena nova metodologija pristupanja, zato što, kažem, taj proces je zapao u ćorsokak i ozbiljno je zakočen. Ne postoji politička volja ni kod država članica, a ni kod Evropske unije. Kažem, to će biti tema neke druge tribine gde možemo detaljno da razgovaramo o tome zašto je to zakočeno, da li će nova metodologija išta promeniti. U svakom slučaju, prema novoj metodologiji, ovo poglavlje 26 se nalazi u klasteru 3. Klaster 3, koji broji 8 poglavlja i zove se konkurencija i inkluzivni rast. Upravo taj klaster 3 je onaj koji Evropska komisija preporučuje da se otvori u slučaju Srbije, kao i klaster 4, to je ako za klaster 3 nije iznenađenje što se predlaže da se otvori, zato što nije iznenađenje jer je u njemu od tih 8 poglavlja do sada već u ovom prethodnom starom načinu procesa pregovora i procesa pristupanja je otvoreno čak 5, dakle samo 3 nisu bila do sada otvorena, onda je iznenađenje ovaj klaster 4 koji komisija predlaže, koji se odnosi na zelenu agendu, odnosno konačno životna sredina i održivi razvoj dolaze na dnevni red. Međutim, tu vest i tu preporuku komisije treba uzeti sa rezervom, zato što glavnu reč donosi ipak Savet ministara i države članice. Ovo je pohvalno što komisija zapravo je jedna od retkih institucija, odnosno aktera koja je nastavila da gura proces pristupanja. Samim tim, zašto kažem da to sa rezervom uzmemo? Zato što komisija je do sada davala preporuke da se otvore pregovori sa Severnom Makedonijom i Albanijom nekoliko puta, a oni zapravo na savetu nisu prihvaćeni ti njeni savjeti. Zato kažem, ovo je uslovno rečeno lepa vest da će se nešto pomeriti, a posebno je lepa vest što će to biti
ovo poglavlje, a još više, još lepša vest je što će konačno da se životna sredina, da se krene sa pregovorima u tom poglavlju. Dakle, ovo naše poglavlje o kojem ću danas govoriti će ubrzo nastavljeni pregovori. Kažem da je ono otvoreno i privremeno zatvoreno na međuvladinoj konferenciji 27. februara 2017. godine u Briselu. Kažem, zajedno sa ovim poglavljem je privremeno zatvoreno i poglavlje 25 i nekako ta dva poglavlja uvek se posmatraju, doživljavaju zajedno. Nije dakle samo ono, zato su i dospela u isti klaster, nije mu samo poglavlje 25 najbliže po sadržinskom i suštinskom smislu, već su tu i neka druga poglavlja, kasnije ću pomenuti kad budem govorila detaljnije o poglavlju 26, koja su to još relevantna pregovaračka poglavlja za naše poglavlje 26. Ono na što isto treba podsjetiti jeste da pre nego što su odobreni pregovori, da započnu pregovori sa Srbijom, znači pre 2014. godine, Evropska unija pravi nešto što se zove pregovarački okvir za svaku državu sa kojom počinje pregovore. Zajednička, to je šira platforma, dakle, Unije, i za svako poglavlje postoji zajednička pozicija Evropske unije, konkretno za to, u ovom slučaju, u poglavlju 26, u zajedničkoj poziciji Evropske unije se kaže, u dijelu koji se odnosi naravno na kulturu, ja kažem, danas ću biti usmerena upravo samo na kulturu, ne na obrazovanje, što ne znači da ne možemo da napravimo jednu posebnu tribinu na temu obrazovanja kao drugog dijela poglavlja 26. Dakle, u ovoj zajedničkoj poziciji se kaže da su ciljevi Srbije u oblasti kulture u velikoj meri usklađeni sa ciljevima Evropske unije. Pored ove opšte ocene, Evropska unija konstatuje da ono što je tada bilo loše u tom domenu, a što je tek prošle godine donekle ispravljeno, a to je da u Srbiji ne postoji nacionalna strategija za razvoj kulture. I nakon otvaranja i privremenog zatvaranja ovog poglavlja, kao i ove konstatacije Unije da mora da se usvoji strategija što pre, ono je bilo predviđeno njeno usvajanje do kraja 2017. godine. To se nije dogodilo. Vidjet ćemo kasnije kada budem govorila o samoj strategiji, detaljnije ću govoriti o strategiji kako to i neusvojenoj, tako i novoj, delimično izmenjenoj, koja je prošle godine konačno usvojena. Dakle, sa mnogim stvarima u sektoru kulture se čeka. Vidjet ćete da se za ovu strategiju ne čeka samo ove tri godine, nego mnogo duže. Od prvog zvaničnog predloga da je neophodna oblasti kulture strategija. Dakle, to je jedan od razloga zbog koga sam želela da danas govorim o temi kulture u procesu pristupanja, da vidimo šta su, sajmo na jedno mesto, šta je sve ono što je dobro, ako ima, a naravno da ima i dobrih strana, i šta je ono što treba da se promeni u tom sektoru da bismo konačno mogli da kažemo da naša zemlja dovoljno obraća pažnju na kulturu. Pored, dakle, ove konstatacije da strategija treba da se usvoji i da ne postoji, Unija kaže da i podržava učešće Srbije u programu koji organizuje Evropska unija, to je program EU Kreativna Evropa. To je jedan program za pomoć kulturi, nešto slično kao Horizont 2020 za projekte u oblasti obrazovanja i nauke. Dakle, i o tome ću isto nešto malo kasnije govoriti detaljnije o tom samom programu Kreativne Evrope. I pohvalno je što je u skladu sa tim osnovan desk Kreativne Evrope u Beogradu. Dakle, puno učešće Srbije u ovom programu počinje 2014. godine i cilj osnivanja deska Kreativne Evrope jeste da se promoviše ovaj program, kao i da se angažuju srpski kulturni i audiovizualni operatori, kako se to kaže u tekstu, odnosno, ja bih rekla, akteri u svim ovim pomenutim aktivnostima. S obzirom na dobar nivo pripremljenosti, jer smo rekli da su ciljevi u skladu sa ciljevima Evropske unije, ciljevi Srbije u oblasti kulture, ali druga, još važnija stvar, s obzirom na stepen
obaveznosti i posebnu prirodu propisa koji postoje uopšte u oblasti kulture na nivou Europske unije. Za one koji ne prate detaljno, dakle, oblast kulture je jedna od onih koje nisu potpuno harmonizovane. Sve države imaju za različite kulturne politike, za razliku, na primjer, zaštite potrošača, gde postoje apsolutno direktni propisi koji primenjuju sve države članice. U oblasti kulture to nije slučaj. Dakle, nemamo takvu vrstu obavezujućih dokumenata. Imamo, vidjet ćete, neka dokumenta koja jesu obavezujuća, ali to čak i nisu neka dokumenta koja su nastala u okviru Europske unije, nego u okviru nekih organizacija koje se ipak prevashodno bave kulturom, kao što je UNESCO. Pa su neke konvencije UNESCO zapravo glavni dokumenti, pravni dokumenti u ovoj oblasti. I baš zbog toga što nema ni količinski veliki broj dokumenata, a čak i ovaj stepen obaveznosti, kažem, se razlikuje u odnosu na druga neka poglavlja, nisu postojala merila za privremeno zatvaranje. Dakle, zato smo mogli da kažemo da su ta dva poglavlja, konkretno ovo, mogle da se otvori i da se privremeno zatvori bez privremenih merila za zatvaranje. Ta privremena merila u nekim drugim složenijim poglavljima sa velikim brojem propisa koje treba usvojiti i direktno primeniti, nezamislivo je. Dakle, broj je njihov daleko, broj se u desetinama, a u nekim vrlo važnim čak i u stotinama. Za svako poglavlje imamo merila za otvaranje, merila za privremeno zatvaranje i merila za zatvaranje. Dakle, u ovoj fazi poglavlja 26, kažem da je ono privremeno zatvoreno i da trenutno ne zahteva dalje pregovore. Ali će se pregovori nastaviti kada se ceo ovaj klaster bude, ako se bude otvorio, kao što, kažem, preporučuje Evropska komisija. Pa će tako da se prati napredak u usklađivanju sa pravnim tekovinama Unije i njihovo sprovođenje tokom nastavka pregovora. Ono što je takođe važno jeste da se obezbede administrativni kapaciteti Srbije, a posebno kapaciteti za upravljanje programima programima EU u ovoj oblasti. Takođe, ono što sam malo pripomenula je da se treba imati stalno u vidu povezanost ovog poglavlja sa drugim relevantnim pregovaračkim poglavljima. Pa kažem, pored poglavlja 25, sa kojim je apsolutno najnužnije i najdirektnije povezano, tu se nalaze ona poglavlja koja su relevantna, jesu poglavlje industrijske politike i preduzetništva, zatim ekonomske i monetarne unije, carinske unije, takođe informacionog društva i medija. To je jedno novo poglavlje koje je preformulisano na ovo poglavlje, koje se takođe nalazi u klasteru 3 i to je jedno od onih koje je baš, da kažem, pored ovog 25 najdirektnije povezano sa poglavljem koje se odnosi na kulturu. Kada je reč o kulturnoj politici, kažem, ne postoje jedinstveni propisi, već države članice treba da zastupaju, da se drže onih načela koja se nalaze u članu 167 ugovora o funkcionisanju Evropske unije. Više puta sam pominjala, ali nije na odmet ponovo to reći. Dakle, ugovor o funkcionisanju Europske unije je jedan od dva ugovora koja se popularnije zovu Lisabonski ugovor. Dakle, Lisabonski ugovor koji je nastao 2009. godine u sebi nosi ova dva ugovora, ugovor o Europskoj uniji i ugovor o funkcionisanju Europske unije. Dakle, ovaj deo koji se odnosi na kulturu se nalazi u ugovoru o funkcionisanju Europske unije i to u članu 167, ali i u poglavlju 13. Vidjet ćemo nešto kasnije šta se još nalazi u tom poglavlju 13. I države članice, dakle, posebno treba da obezbede da njihove međunarodne obaveze omoguće razvoj i sprovođenje politika i instrumenata koji su usmereni na očuvanje i unapređenje kulturne raznolikosti. Upravo tu dolazimo do onog što sam rekla da postoje neke druge konvencije, odnosno neke druge organizacije i dokumenta nastala u okviru tih organizacija koje su zapravo krovni dokumenti u ovoj oblasti, pa je to jedna od njih, konvencija UNESCO o zaštiti i unapređenju raznolikosti kulturnih izraza. To je konvencija iz 2005. godine i, kažem, ona je glavni element pravnih tekovina u oblasti kulture. Komisija je 2007. godine usvojila jedan, da kažemo, evropski dokument, naravno ne te obavezujuće snage, koji se zove Evropska agenda za kulturu, kao prethodna konvencija, koji se zove Evropska agenda za kulturu u globalizovanom svetu. Ovim dokumentom se uvodi
poseban dijalog sa sektorom kulture uz primjenu otvorenog metoda koordinacije. Objasnit ću šta je otvoreni metod koordinacije, samo da završimo ovaj. Dakle, kako bi se sprovele tri grupe ciljeva. Prvi cilj jeste kulturna raznolikost i interkulturalni dijalog. Zatim drugi cilj, kultura kao katalizator za kreativnost. I treći cilj, odnosno treća grupa ciljeva, kultura kao ključna komponenta u međunarodnim odnosima. Otvoreni metod koordinacije upravo je način usaglašavanja politika u slučajevima kada to nije harmonizovana politika na nivou Evropske unije. Dakle, ovaj otvoreni metod se primenjuje za neke oblasti poput socijalne politike, zapošljavanja, obrazovanja, pa i kulture, gde zapravo države članice usklađuju ciljeve, imaju nekakve standarde, zajedničke standarde, u stvari ne obavezujuće standarde, nego da se u ovim oblastima ne postoje velika odstupanja među državama članicama. Pa je, kažem, jedna od oblasti gde se primenjuje otvoreni metod koordinacije i kultura. Država Srbija je posvećena saradnji u oblasti kulture, tako što ona usklađuje svoju kulturnu politiku sa ciljevima koji su definisani u ugovoru o funkcionisanju Evropske unije, tačnije u glavi 13, koje se odnosi na kulturu, kao i sa onim načelima koje se nalaze u članu 167 ugovora o funkcionisanju Evropske unije. Koncept kulturne raznolikosti, raznolikosti kulturnog izraza, je ušao u okvir domaće zakonske regulative, pre svega kroz sistemski zakon o kulturi, dakle to je u našoj državi krovni zakon o kulturi koji je usvojen do duše još 2009. godine i u ovom zakonu je predstavljeno kao jedno od načela kulturnog razvoja. Takođe, ovo načelo je primenjeno i u drugim zakonskim aktima kao i u nekim dugoročnim planskim dokumentima. Treba pomenuti da važnu strategiju u evropskim integracijama Republike Srbije predstavlja jačanje međunarodne kulturne saradnje sa jasno postavljenim ciljevima i partnerstvima, odnosno partnerima. Kroz učešće u radu međunarodnih organizacija, mreža, inicijativa koje postoje u okviru Saveta Evrope i UNESCO-a, unapređuju se kapaciteti Srbije i povećava se mobilnost umetnika, zatim mobilnost profesionalaca, kulturnih dobara, posebno u oblasti savremenog stvaralaštva i očuvanja kulturnog nasleđa. Poseban značaj treba dati učešću u regionalnim inicijativama. I to treba pomenuti dve regionalne inicijative u oblasti kulture, Savet ministara kulture Jugoistočne Evrope i Regionalni savet za saradnju. Srbija kontinuirano unapređuje bilateralnu saradnju u novim formatima koji stavljaju akcenat na dugoročnu razmenu i uspostavljaju partnerstava između ustanova kulture. između dve zemlje. Paralelno sa tim, istovremeno sa tim, neophodno je obezbediti podršku kreativnim i inovativnim projektima u okviru civilnog društva. Ali pored bilateralnih sporazuma, programa i protokola o saradnji u oblasti kulture sa grupom zemalja, neophodne međunarodne aktivnosti usmeriti na tri pravca delovanja. To su stvaranje pravnih, institucionalnih i finansijskih preduslova za unapređenje regionalne saradnje. Kada pominjemo regionalnu saradnju, treba dakle pomenuti jugoistočnu deklaraciju sa zemljama jugoistočne Evrope, u kojima je naglasak na kulturnoj raznolikosti, naravno. To je podrška u promociji i predstavljanju kulture i umetnosti iz Srbije u inostranstvu. Zajedno sa Nordijskim savjetom, Nordijski savjet jeste platforma saradnje parlamenta država nordijskog bloka, i zapravo ona je prerasla i u međudržavnu saradnju, ali prosto to je jedan regionalni blok, neformalna organizacija, odnosno platforma, koja je inspirisala da region Jugoistočne Evrope napravi svoj sobstveni savjet ministara kulture Jugoistočne Evrope 2005. godine. Cilj ovog programa jeste razmena i promocija informacija o regionalnoj kulturnoj politici i prioritetima u oblasti kulture i kulturne baštine. Ministri kulture se jednom godišnje sastaju radi utvrđivanja prioriteta regionalne kulturne politike, a koliko je ovo važno, govori činjenica da je 2013. godine UNESCO
svoju regionalnu platformu za jugoistočnu Evropu spojio upravo sa savetom, ovom našom pomenutom platformom, savetom ministara kulture jugoistočne Evrope u cilju jačanja regionalne kulturne saradnje. Sada dolazimo do dela koji se odnosi na kreativnu Evropu. Dakle, Republika Srbija od 2014. godine učestvuje u programu Kreativne Evrope koji ima dva podprograma. Jedan podprogram se zove Kultura, drugi podprogram se zove Medija. Prvi podprogram Kultura se bavi promocijom sektora kulture, a drugi program Medija se bavi podrškom audiovizuelnom sektoru. Ali je ovaj drugi program je postala članica tek do kraja 2015. godine Srbije. Znači, sedmogodišnji budžet je za program Kreativne Evrope i tokom prvih sedam godina učešća Srbije u ovom programu, ona je povukla oko 12 miliona evra iz ovog programa. Što znači da je 305 projekata i 146 organizacija prošlo kroz ova dva podprograma, s tim što je u oblasti, odnosno u podprogramu Kultura, bilo 152 projekta i 99 organizacija iz Srbije je prošlo kroz Kulturu, a u ovom delu za medije, odnosno Medija, je prošlo 153 projekta i 47 organizacija iz Srbije. Interesantno je da Srbija, pošto nije članica Evropske unije, mora da dodatno finansira svoje učešće u ovom programu, ali postoji jedna olakšavajuća okolnost, to je da se 80% tih sredstava povuče, Srbija povlači iz IPA fondova. Dakle, mali je procenat onog novca koji Srbija direktno koristi da bi finansirala svoje učešće u Kreativnoj Evropi, odnosno u ova dva podprograma. Za ovaj sledeći ciklus, sedmogodišnji ciklus koji je već započeo, predviđeno je povećanje budžeta u okviru Kreativne Evrope, pa je tako sad taj iznos veći od 2 milijarde. Znači, bio je nešto manje od 2 milijarde, sad je veći od 2 milijarde. Dakle, to je jedna vrlo vrlo koristan program za gotovo sve sektore kulture, odnosno, ajde da kažemo, makar za veliku većinu sektora kulture. Tako da, naravno, nezaobilazni je deo ovog dela poglavlja 26. I prosto to učešće u programu Kreativne Evrope i predstavlja najvažniji segment evropskih integracija Srbije u oblasti kulture. U skladu sa ciljevima onog pomenutog otvorenog metoda koordinacije, uvedene su dve nove mere kulturne politike kako bi se sufinansirali oni projekti koji dobro prolaze na, odnosno koji su ostvarili uspjeh u okviru programa Kreativna Evropa. Pa se tako, postoje dve nacionalne mere. Prva mera je kao nacionalna podrška 30% finansiranja tih projekata i drugo je kao podrška mobilnosti umetnika i profesionalaca u kulturi. Druga mera kulturne politike Republike Srbije. Prema godišnjem izveštaju za 2019. godinu, dakle, ja sam obradila dva poslednje izveštaje pre ovog koji još uvek, kažem, nije ugledao svetlost dana, u narednih desetak dana ćemo vidjeti kakva je nova situacija. Dakle, izveštaj za 2019. godinu za oblast kulture kaže da Srbija sprovodi mere prema UNESCO konvenciji o zaštiti i unapređenju raznolikosti kulturnog izraza i da uspešno učestvuje u programu Kreativne Evrope. Međutim, taj isti izveštaj kaže da Srbija nije usvojila strategiju. Dakle, nisam, zaboravila sam da ga stavim na slajd, ali svakako je to jedna negativna ocena da do tada još uvek nije strategija kulturnog razvoja Republike Srbije usvojena. I na kraju završila bih taj izveštaj pominjanjem nečeg pozitivnog, a to je da je tokom 2018. godini, koja je bila godina evropskog kulturnog nasleđa, tri projekta kulturne baštine u Srbiji su dobila nagradu Evropske unije za kulturno nasleđe. To su zapravo konzervacija tvrđave Bač, to je prvi projekat. Drugi projekat je mauzolej, odnosno paviljon Miloša Obrenovića u Bukovičkoj banji. I treći projekat je istraživanje i katalogizacija državne kolekcije rukotvorina. Dakle,
to su ta tri projekta koja su dobila nagrade za evropsko nasljeđe tokom 2018. godine. U poslednjem izveštaju do sada usvojenom, dakle izveštaju za 2020. godinu, se navodi da Srbija je nastavila da priznaje, odnosno Srbiji se uvažava to što daje na značaju kulturnoj raznolikosti, sprovodi UNESCO konvenciju o raznolikosti kulturnog izraza. Međutim, kritikuje se to što je zbog usled pandemije budžetskim izmenama smanjen budžet, inače mali budžet za kulturu. Dakle, to je bila jedna od glavnih zamerki Evropske unije, odnosno komisije na temu kulture u Srbiji za 2020. godinu. A naravno, kao što je poznato, da su aktivnosti u vezi sa Novim Sadom kao Evropskom predstavnicom kulture, koje su bile predviđene za 2021. su pomerene za jednu godinu, dakle za 2022. Dakle, došli smo do strategije, do famozne strategije razvoja kulture Republike Srbije, o kojoj se, kažem, toliko govori, pa više od 10 godina se o njoj govori, i o famoznoj i kontroverznoj, da kažemo, u mnogim aspektima kontroverznoj. Nešto jeste izmenjena ta njena kontroverzna prvobitna verzija iz 2017. ali u velikoj meri je ona očuvala delove iz 2017. godine. Tako da je 13. februara 2020. godine Vlada Republike Srbije konačno usvojila strategiju kulturnog razvoja za desetogodišnji period od 2020. do 2029. naravno zajedno sa pratećim akcionim planom. Ovaj nacrt je predložilo Ministarstvo kulture i informisanja nakon dorade prvobitnog predloga tog dokumenta koji je bio definisan za period 2017. do 2027. Ovaj dokument je prošao burnu javnu raspravu, praćenu i zahtevima za njeno, odnosno njegovo odbacivanje u celini. Taj predlog strategije iz 2017. godine je Ministarstvo kulture i informisanja utanačilo krajem 2017. ali nakon javne rasprave predlog nikad nije došao do vlade. Ta javna rasprava, kažem, bila je jako burna i vraćanje na doradu. Objasnit ću vam zašto je tolika bura podigla oko tog predloga, ali samo da kažem da je Zakon o kulturi iz 2009. da je predvideo donošenje strategije u narednih godinu dana, dakle od 2009. došli smo do 2020. gde smo dobili jednu dobili smo je konačno, ali vidjet ćemo da ona ima nekakve nedostatke. Dakle, pohvalno je što smo je konačno dobili posle toliko godina i pohvalno je zato što Srbija nikad ranije nije imala strateški dokument kojim bi se uredili ciljevi i prioriteti razvoja u oblasti kulture, i to se i naglašava Ministarstvo kulture i informisanja prilikom usvajanja ovog dokumenta. Kažem, nekoliko puta je počinjao rad na izradi takvog strateškog dokumenta uz učešće različitih stručnjaka i donosilaca odluka. E sad, šta je problematično sa tim dokumentom? On zapravo je dokument koji je nastao od ozgo. Dakle, nije potpuno uključio u javnu raspravu, ne u javnu raspravu nakon njegovog donošenja, nego nakon za sastavljanje. Dakle, dokumenta nisu uključeni stručnjaci iz javnog i civilnog sektora, kao i profesionalci koji bi značajno doprineli, da kažem, boljem izgledu te strategije. Šta je falilo toj strategiji? Pored toga, falilo je to što je bila previše etnonacionalistička i sa zanemarljivim aspektima demokratije. Dakle, to su zamerke, pored ovog, naravno, načina i metodologije njene izrade. Pored toga, ono što je jedna od retkih stvari koja je bila pohvalna jeste budžet predviđen za kulturu, koji bi se povećao na 1,68% prema republičkog budžeta prema nacrtu prethodne strategije. Dakle, to je, da kažem, bila jedna izuzetno pohvalna stvar, imajući u vidu da današnja izdvajanja za kulturu su 0,68%. Dakle, vidjet ćemo šta je ova strategija uradila po tom pitanju, a zapravo i vidimo kako se ta sredstva za kulturu, se nekako najlakše ih je skratiti. Inače, mala sredstva je najlakše skratiti prilikom rebalansa budžeta, videli smo, kažem, tokom prošle godine i pandemije.
Dakle, da se vratim na samu strategiju, to je dokument koji planski i sistematski reguliše javni interes u oblasti kulture i određuju se strateški prioriteti razvoja kulture u ovom desetogodišnjem periodu za koji je predviđena strategija. Ona, naravno, u sebi sadrži opredeljenje Republike Srbije i definiše opšti državni i nacionalni interes u kulturi. Pa se tako definiše srpsko kulturno jezgro i srpski kulturni prostor, koji ne podrazumeva samo teritoriju države Srbije, već i prostor na kome su nekada u prošlosti živeli Srbi, odnosno srpski narod, tokom istorije ostavili tragove materijalne i nematerijalne kulturne baštine. Tako da se srpski kulturni prostor zapravo poklapa i sa nekim drugim prostorima. Dakle, on nije samo prostor Srbije, već i nekih drugih država. Dakle, svuda gde su živjeli Srbi i ostavili tragove. Neophodno je da se neguje pristup takav koji će da izbjegne jednostranost i da se uvaže svi istorijski i savremeni aspekti. Upravo je to bio jedna od primjedbi za prethodnu strategiju i ova strategija, kao i prethodna, definiše koje su to dimenzije srpske kulture, pa se tako po novoj strategiji kaže da srpska kultura ima sledeće dimenzije, da je ona slovenska, vizantijska, balkanska, u prethodnoj verziji je bila starobalkanska, herojska ili slobodarska, u prethodnoj verziji je bila samo herojska, prosvećena evropska, demokratska i sa dimenzijom otvorenosti. Dakle, ovo je, vidite zapravo šta je ono što je promenjeno u tim dimenzijama i upravo zbog tog nedostatka i zbog tog jednostavnog pristupa gde je bila samo herojska, odnosno starobalkanska, može se govoriti o tome da je prva strategija bila previše etnonacionalistička, bez uvažavanja nekih drugih kultura. I, kažem, ova strategija naravno sadrži, kao i svaki pravi dokument, načela. Načela za razvoj kulture Republike Srbije u tom desetogodišnjem periodu su sledeća. Dakle, najpre opredeljenost za zaštitu i negovanje nacionalne kulture, zatim zaštita kulturnih prava nacionalnih manjina, onda unapređenje uzajemnog razumevanja i ravnopravno uključivanje osetljivih grupa u kulturni život, takođe zaštita i vrednovanje kulturnog nasleđa kao neobnovljive jedinstvene zaostavštine i posticanje i promovisanje umetničkog stvaralaštva kao slobodnog izraza ljudskog duha. Takođe, postoji sledeća načela kao što su široka dostupnost kulture i ravnopravno aktivno učešće u kulturnom životu, zatim razvoj međunarodne kulturne saradnje i doprinošenje ugledu zemlje u svetu. S tim u vezi imam samo jednu malu digresiju kad završimo sa načelima. Podrška savremenim modelima finansiranja i shvatanja kulture kao privrednog potencijala. Dakle, zašto? Samo na jedno načelo bih komentarisala, zato što mislim da postoji jedan dobar primjer kako se krši ugled zemlje u svetu u oblasti kulture, jedan od skorašnjih primjera u našoj kulturnoj istoriji, a odnosi se na kulturni centar, Srpski kulturni centar u Parizu, gde je pre nekoliko godina bila postavljena takva izložba koja zapravo ruši ugled naše države. Dakle, izložba je bila posvećena bombardovanju, odnosno akterima bombardovanja, ali na jedan potpuno drugačiji način, na vrlo pozitivan način, gde se naravno krši ugled zemlje. Tadašnji direktor je zbog ovoga smenjen, prosto to se kosi sa ovim ciljem doprinošenja ugledu zemlje u svetu u oblasti kulture. Ne sme se kršiti ono što se podrazumeva. Dakle, a pritom ovo je samo jedan egzaktan primjer, nije jedini, ima mnogo primjera kršenja ugleda države u svetu i u oblasti kulture i u drugim oblastima, ali prosto ovo mi je pao na pamet dok sam pripremala načela kao jedan primjer koji je skorašnji i koji je poznat, recimo, široj javnosti. Pored načela, strategija ima i ciljeve, naravno, i opšti cilj je unapređenje uloge kulture u životu građana Srbije, a posebni ciljevi jesu unapređenje međunarodne saradnje i proces evropskih integracija u oblasti kulture i digitalizacije u kulturi. Kulturna politika je jedna od javnih politika koja se kreira na republičkom nivou i na nacionalnom nivou, znači na nivou Republike, a sprovodi se na nivou Republike, pokrajine i lokalne samouprave. Važnu ulogu u procesu
kreiranja i realizacije ove politike ima Ministarstvo kulture i informisanja i nadležni organi autonomnih pokrajina i jedinica lokalne samouprave. Naravno, ova strategija propisuje i neke osnove kako treba da se izgleda dobra kulturna politika, na kojim načelima ona treba da počiva, i to su oni, to su načela zapravo kako treba bilo koja druga javna politika upravo treba da počiva na ovim načelima da bi bila uspešna i efikasna. A to je da se da je zasnovana na efikasnoj i promišljenoj zakonodavnoj aktivnosti, da ima odgovarajuću kadrovsku politiku, da poštuje autonomiju subjekata u kulturi, da se priznaje princip aktivnog učešća građana i stručne javnosti u procesu donošenja odluka, odnosno inkluzivni pristup u procesu donošenja odluka. Takođe, transparentne procedure za donošenje odluka, princip strateškog upravljanja u kulturi i praćenja i vrednovanja rezultata u kulturi, i takođe analize, istraživanja i statistike u oblasti kulture i usaglašenost sa drugim sektorima državne politike. Dakle, dobra kulturna politika treba da izgleda ovako, a kažem, tako treba da izgleda i dobra svaka druga javna politika. Jedan od važnih aspekata bilateralne saradnje, odnosno bilateralne kulturne razmene na osnovu ove strategije, treba da bude podsticanje i uspostavljanje neposrednih i kontinuiranih veza između republičkih ustanova kulture sa odgovarajućim partnerima. Dakle, to je, odnosi se na saradnju, protokoli o saradnji muzeja, arhiva, pozorišta, zatim filmskih centara, baleta, drame, opere i sličnog. Ali takođe i kvalitetna i stalna razmena kvalitetnih programa, razmene stručnjaka, mobilnosti umetnika, umrežavanje svih profesionalaca u kulturi. Posebno je važno napraviti koncepcijsku povezanost između programskih sadržaja koji se predstavljaju u inostranstvu i prioriteta nacionalne kulturne politike. Dakle, da oni sadržaji koji se predstavljaju u inostranstvu budu u skladu sa onim što su definisani prioriteti domaće kulturne politike. Treba pomenuti neke institucije koje se bave, recimo, podacima o konzumiranju kulture na teritoriji Republike Srbije, uslovno rečeno konzumiranju. Kažem, jedna od tih institucija je Zavod za proučavanje kulturnog razvitka, koja institucija koja u okviru projekta e-kultura prati stanje na osnovu, na nivou muzeja, pozorišta i bioskopa u redovnim godišnjim ciklusima. Podaci o članovima biblioteka i korisnicima arhiva se dobijaju iz drugih ustanova, kao što su Narodna biblioteka Srbije i Arhiv Srbije. Sve aktivnosti koje se odnose na sprovođenje strategije, odnosno akcionog plana iz strategije, koordinira Republički sekretarijat za javne politike. Dakle, kao i za sve ostale javne politike je zadužen ovaj sekretarijat. Ono što je interesantno za slučaj Srbije jeste što zakon o kulturnim dobrima, dakle, pored zakona o kulturi postoji zakon o kulturnim dobrima, ne prepoznaje pojam nematerijalnog kulturnog nasleđa. Od maja 2010. godine, kada je Republika Srbija ratifikovala drugu UNESCO konvenciju, konvenciju o očuvanju nematerijalnog kulturnog nasleđa, Ministarstvo kulture i informisanja je uspostavilo osnove sistema zaštite i očuvanja nematerijalnog kulturnog nasleđa i na taj način je uspostavljen nacionalni registar za nematerijalno kulturno nasleđe koji se vodi u Centru za nematerijalno kulturno nasleđe. U taj nacionalni registar do sada je upisano 49 elemenata nematerijalnog kulturnog nasleđa, među kojima treba pomenuti, tu se nalaze slava, kolo, pevanje uz gusle. Ali, kažem, treba naravno doneti zakon o kulturnom nasleđu, odnosno o nematerijalnom kulturnom nasleđu posebno. I strategija zbog toga i kaže da je jedan od ciljeva u području kulturnog nasleđa stvaranje uslova za formiranje stabilnog i pouzdanog normativnog okvira u oblasti zaštite nepokretnog kulturnog nasleđa. Pored toga što fali zakon o kulturnom nasleđu, kao i zakon o zaštiti nepokretnih kulturnih dobara, naša država nema ni zakon o muzejima, odnosno zakon o muzejskoj delatnosti. Taj zakon, nedostatak tog zakona nije nešto što možemo da podvedemo pod dramatično, zato što postoje države koje nemaju zakon o muzejima, a imaju vrlo uspešnu
muzejsku politiku, konkretan primjer je primjer Norveške, ali zasnivaju svoju muzejsku politiku na nekim drugim standardima običajnog prava. Kažem, pored ovih zakona koje sam pomenula, dakle, neophodno je da se usvoji i taj zakon o muzejskoj delatnosti, zatim zakon o arhivskoj građi, zakon o ustanovi spomen žrtve, zakon o izmenama i dopunama zakona o zaštiti stare i retke bibliotečke građe i odgovarajući podzakonski akti. Dakle, to je sve ono što akcioni plan predviđa za usvajanje, odnosno predviđa se zapravo u tokom prve dve godine sprovođenja strategije. Međutim, kako sada izgleda, u ovoj prvoj godini je jako malo urađeno, tako da je pitanje da li će zapravo za akcioni plan da se ispoštuje za prve dve godine. Kako je, dolazimo do sledeće oblasti, to je digitalizacija u kulturi, vrlo važna oblast. Prilikom pregleda sadašnjeg stanja u kulturi, u prioritetnim područjima kulture, to je kulturno nasleđe i savremeno stvaralaštvo, proces digitalizacije se u našoj državi odigrava dosta sporo, bez planskog pristupa i postojanja adekvatnog regulatornog okvira. Muzeji kao jedni od aktera koji čuvaju kulturno nasleđe u procesu digitalizacije koriste jedan jedinstveni pretraživač, jedinstveni informacioni sistem kojim upravlja Istorijski muzej Srbije. Taj pretraživač kulturnog nasleđa je pokrenut 2019. godine od strane Ministarstva kulture i informisanja, a cilj je da se najširoj javnosti predstave raznovrsni digitalizovani fondovi, obezbede informacije o nasleđu koje čuvaju biblioteke, arhivi, muzeji, galerije, zavodi za zaštitu spomenika i drugi subjekti u kulturi. Međutim, prinudna selidba u virtualno okruženje tokom 2020. godine i pandemije COVID-19 je zapravo pokazala važnost toga da se što pre obavi digitalizaciju u ovoj oblasti, odnosno ukazala je na nedostatke postojeće digitalizacije u dosadašnje digitalizacije u oblasti kulturnog nasleđa. Kažem, sve one aktivnosti, treba da se dve godine da se sprovodi akcioni plan, međutim, sve one aktivnosti koje nisu izričito pomenute kada treba da se obave, treba da budu realizovati se posle 2022. godine. Nova strategija od prošle godine, za razliku od one koje sam pomenula iz 2017. Kaže da je neophodno ulagati najmanje 1% republičkog budžeta u oblast kulture. Kažem, to je malo smanjenje u odnosu na zahteve one prethodne strategije, ali, kažem, treba da se, pitanje je da li je realno i ostvarivo taj 1% u skladu zbog tih čestih rebalansa na uštrb kulture, ali suština je da treba težiti da se izdvajanja koja se odnose na rad ustanova kulture, kapitalne investicije u toj oblasti, finansiranje i sufinansiranje programa i projekata, priznanje za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi, posticanje projekata, međuresorne saradnje, da se oni uvećavaju u skladu sa mogućnostima i fiskalnom politikom Republike Srbije. Dakle, to se kaže eksplicitno u strategiji, a znamo, upravo da se vratim na to, kako se sprovodi fiskalna politika Republike Srbije i kako ipak se vrlo često desi da kultura zajedno sa naukom dobije dosta manje novca od onog minimuma koji obe oblasti dobijaju. Dakle, obe su ispod 1%. I nauka i kultura dobijaju manje od 1% republičkog budžeta, što je za standarde normalno razvijenih zemalja premala cifra, odnosno premali iznos. Ovako smo došli do kraja današnjeg poglavlja 26, to jest oblasti kulture. Sljedeći put ću govoriti nešto o partijama zelenih u Srbiji, odnosno možda će to biti serija od dva predavanja. Vidjet ćemo koliko ima materijala da ne udavim gledalce sa jednom predugom tribine. Prijetno!